Autor Dušan Popović bavio se istraživanjem za knjigu od 2007. godine. Pored rada na terenu u opštini Tutin, građuje se kuplja u nekoliko arhivskih ustanova, u Državnom arhivu Srbije, Arhivu Jugoslavije, Arhivu Albanije i Nemačke. Na tom istraživačkom putu naišao je na mnogo novih podataka, potkrepljenih dokumentima koji su zastupljeni u monografiji. To su ta ratna dešavanja 1944. godine, dakle, već septembra 1943. godine, nakon kapitulacije Italije, ostala je Velika Albanija koja je upravljala tim srezom i u ovoj monografiji ćemo da vidimo kako je tekao postepeno kraj te vlasti i dolazak novih komunističkih struktura koje su formirane nakon rata. Tadašnju albansku vlast karakteriše dvostruko delovanje prema pravoslavnom i prema muslimanskom stanovništvu. Prema muslimanskom stanovništvu je uglavnom se taj odnos ogledao kroz albanizaciju, katkad i nasilnu albanizaciju, dok prema srpskom stanovništvu je bio niz represija, progona, tako da imamo recimo za činjenicu da je skoro čitav štavički srez do maja 1944. godine bio raseljen od srpskog stanovništva. O istorijskim prilikama u Štavačkom srezu pred kraj Drugog svjetskog rata ranije su pisali Ejub Mušović, dr. Milutin Živković. Promociju knjige Sumrak Velike Albanije Dušana Popovića u Istorijskom arhivu Šumadije pratila je i video prezentacija građe koju je autor objavio.